Draga braćo i sestre, šta smo jeli prije mjesec dana? Ima li ko od nas da zna šta je jeo prije mjesec dana? Ima li ko od nas da zna kakvu je sve odjeću nosio u osnovnoj ili srednjoj školi? Znaš, bilo je s nekakve farmerce, bilo je nešto. Nema ništa više iz toga. Sve će ovo jednom biti jučer. Jedina stvar što ostaje od današnjeg dana, vidite, današnji dan je završio. Kad je pala noć, ovaj dan je gotov. I ovaj dan je upakovan u jednu kutiju, boks. Sve što smo u njemu uradili zapečaćeno do sudnjeg dana. Nikad se više neće vratiti. Kad bi davali milione, kad bi davali milijarde, da vratimo jedan Božji dan, ne možemo ga vratiti. Sve možemo kupiti. Možemo tehniku kupiti. Ovo iz Tajvana. Mobitel nam iz Amerike, iz Kine, odavde, odavde. Odjeća nam odavde ili odavde. Ali ne možemo kupiti vrijeme. Jedan dan koji prođe, nikad se više neće vratiti. Šta si uradio, uradio si. Šta si zapakovao, zapakovao si. Šta si poslao sebi na onaj svijet, poslao si. Dakle, to je izuzetno važna stvar. Na drugom rekatu Rasim Efendija je učio suru koju svi znamo i tu želim također vrlo važnu poruku da vam dam, a to je Bog vam dao dobro. Uzmite Kur'an na bosanskom jeziku. Ovo je lijep, ovo je sve Kur'an na njemačkom, gledao se. Evo ga na bosanskom jeziku. Uzmite Bog vam dao dobro, to ja studentima svojim opetovano govorim i vas ću zamoliti. Pročitajte Kur'an na bosanskom jeziku. Od prve stranice, od Fatihe odavdje, pa do kraja, dokole odobe rabbi nas. Na bosanskom jeziku učinite hatmu. Kaže, može li se na bosanskom hatma? Može i treba. Da razumijemo šta nam dragi Bog poručuje. Pogotovo ko ne zna arapsku jaziju, ko ne zna učiti na arapskom jeziku, treba pročitati Kur'an. Dakle, da vidi šta uzvišeni Allah poručuje u ovoj plemenitoj knjizi. Dakle, Rasim Efendija je učio poznatu suru, suru Fil, gdje se govori o onom poznatom događaju kada su krenuli da napadnu Meku, da je unište, pa je gospodar svjetova poslao one ptice koje su uništile tu vojsku i tako dalje. Dakle, poznata sura, mislim da svi znamo prevod značenja te sure i tih ajeta. Dakle, ovim želim da vas podstaknem, pogotovo ove kratke sure koje učimo svaki dan u namazu, da znamo šta govorimo. Kaže jedan od islamskih učenjaka, kaže, ja kad god hoću da razgovaram sa Bogom, ja razgovaram. Kad god hoću da razgovaram sa dragim Bogom, ja razgovaram sa dragim Bogom. A kaže, kad god hoću da mene dragi Bog sasluša, kaže, Bog me dragi sasluša. Pa ga ljudi ovako gledaju ispod oka, kažu, kako to bolan. Kaže, kad god hoću da mene dragi Bog sasluša, ja stanem u namaz. Stanem u namaz i kažem Allahu sve što mu imam kazat. Pa se na seždi isplaće, pa u dovi Allahu čini dovu i tako dalje. A kaže, kad god hoću da Allah priča sa mnom, ja samo otvorim Kur'an. Jer je to Allahov govor. Hablullah el metin. I Allahovo spušteno uže i kaže, ja kad god hoću sa Allahom razgovaram. Subhanallah. Dakle, vrlo je važno da znamo makar te kratke sure i da doživimo taj namaz, da razmišljamo o vremenu, da razmišljamo o sudnjem danu, da razmišljamo o, ne znam, pomaganju drugima, da razmišljamo o svim stvarima koje se spominju u Kur'anu, da razmišljamo o siročadima, da razmišljamo o nemoćnima, da razmišljamo o ženama, ne onako kako često puta muškarci razmišljaju, znate. U nas ne mogu muškarci se osamiti što neće pričati o ženama. Ali pričaju naopako o ženama. Nema u Kur'anu toga. Ili, kažu meni, moje studentice otvoreno priznamo, kaže profesora i mi, kaže, pričamo o muškarcima kad god se osamimo. Nemojte, Bog vam dao dobro prelaziti crte, prelaziti granice u tome. Pa su sve žene ovakve, pa su svi muškarci ovakve, pa je ova žena ovakva. To se ne smije raditi, ne radi se tako. Nego dakle da se saznaju propisi, da se zna način ponašanja i tako dalje. Dakle, to je prvi dio. Drugi dio
U današnjoj hutbi, kratko radi naših sestara, spomenuo sam 8. ajet sure El-Maide, u kojem Allah Đalešanu kaže, sta'idhu billa, ja juhalladina amanu, ovi koji vjerujete, koji kažete da vjerujete, kunu qawamine, budite oni koji zastupaju pravdu. Uvijek zastupajte pravdu. U drugom kuranskom ajetu Allah Đalešanu kaže da budemo pravedni, walau ala anfusikum, makar protiv sami sebe. Kad ste zadnji put čuli da neko svjedoči protiv samog sebe? Kad ste čuli da insan svjedoči protiv svog babe ili svoje matere ili protiv svog interesa? Kur'an traži od nas da stalno budemo na strani istine. Kunu qawamina lillah. I da tu istinu zastupamo rad dragog Boga. To je ono što se meni posebno sviđa ovdje u Evropi. Tu moram nadopuniti se. Braćo i sestre, daleko više socijalne pravde ima u Austriji nego što ima u muslimanskim zemljama. Daleko više socijalne pravde ima u skandinavskim zemljama nego što ima u muslimanskim zemljama. Daleko više pravde i socijalne pravde i međusobnog poštivanja, nažalost, ima često puta u raznim nemuslimanskim narodima nego što je danas ima u brojnim muslimanskim. I to je žalosna činjenica. I zbog toga se neprestalno trebamo preispitivati koliko smo pravedni. Da šuheda bil qist, svjedočite istinu. Svjedočite istinu. Allah dalje kaže: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu." Nemojte dozvolit da vas netrpeljivost koju osjećate spram nekih ljudi navede da učinite nešto što nije dobro. Da im nepravdu učinite. Ne smijete nepravdu učiniti. Kaže Allah, i'dilu, uvijek činite pravdu. Huve akrebu li takva. Kaže Imam Kurtubi, kaže, ko nije pravedan, on puno griješi. Ko puno griješi, on je nepokoran Allahu. Ko bude nepokoran Allahu, neće ući u džennet. Dakle, jedan klasični put, dakle, propasti. I koji je razlog današnje propasti muslimana? Nedostatak pravde među nama. Nedostatak pravde među nama. Nažalost, pravda među supružnicima danas nije kako treba. Pravda među braćom i sestrama nije kako treba. Pravda u porodici nije kako treba. Ne zna se više ko je babo, ko je mati. Ne zna se više ko je muško, ko je žensko. Ne zna se više ko je dijete, ko je roditelj. Izgubili se aršini. I to je izuzetno opasna stvar. Međutim, Allah nas uvijek podsjeća na to da budemo pravedni i da je to najbliža definicija bogobojaznosti. Šta znači biti bogobojazan? Po ovoj definiciji znači biti pravedan. Budi pravedan, pa čak i protiv samog sebe. Kad moram svjedočiti, ako istina, kriv sam. Dakle, to je vrlo važna stvar. I ovaj kuranski ajet, onda Allah Đalešanuhu dalje kaže, huve akrebu li takva, vettekullah, opet, bojte se Allaha, zaista Allah dobro motri ono što vi radite. Ja sam naveo primjer koliko danas ove obavještajne službe, tajne službe, koliko se danas kontroliši. Zašto sam ovo sve danas spomenuo? Radi ove hajke na islam i muslimane. Radi ovog nasrtaja na dignitet muslimanke. Evo ove naše djevojčice su proučile prvu ilahiju o mahrami. Vi znate ovih dana da će biti u Austriji izglasavanje zabrane nikaba. Ja lično nisam za to da žene nose nikab. U smislu, to nije obaveza. Ali nemojte im uzimat pravo, Bog vam dao dobro. Ako neka žena hoće da nosi nikab, radi svog nekog ubjeđenja, pustite ih. To je njen hak. Ako je ona odrasla tamo negdje u nekoj državi, gdje se nosi nikab, i došla ovdje, i udala se ovdje, i živi ovdje, zašto da ju uskratimo pravo da nosi nikab? Ako ima potrebe da ide na sigurnosne provjere, nema nikakav problem, skinče nikab, pa će se vidjeti to i tako dalje. Nemojte uzimati hak. Nemojte da se uzimaju hakovi. Znate, to je izuzetno važna stvar. Dakle, mediji danas pokušavaju od islama napraviti bauk.
od muslimana pokušavaju napraviti teroriste. 99,9% muslimana svijeta se ne slaže sa ovim ljudima koji čini zlo u ime islama. Ali oni, ukucajte danas nešto islamik na engleskom jeziku, na Googlu, i šta ćete vidjeti? Prvo što ćete vidjeti, vidjet ćete ljude s noževima, ljude da Allah sačuva kako izgledaju, kako kolju tam ljude. To je prva asocijacija na islam i na islamsku. Kakve veze mi imamo s tim? Ja sam danas naveo samo onaj primjer ubistva u džamiji. Znači, gdje je ubijeno šestorca naše braće. Jedan univerzitetski profesor, jedan vlasnik neke radnje, jedan, ne znam, roditelj, toliko i tako, došao je čovjek i ubio ih šest tu da Allah sačuva. I znate koliko se o tom pričalo? Nikoliko. Skoro nikoliko. Tako vam Allah, zamislite sam jednu scenu. Da je neki ludi musliman, psihopata, ili bilo koji drugi, plaćenik, da je otišao u bilo koju crkvu u Europi ili negdje drugo i ne do Bog počinio bilo šta slično. Ne da bi se pričalo jedan dan, nego bi se mjesec dana govorilo o tim žrtvama, ko su žrtve, odakle su žrtve, kakve su žrtve, kako su odrasle, znaš, koji ih je ubio, kako ih je ubio, sve bi se živo rekonstruisalo. Međutim, kad je ubijeno šest muslimana, isto kad su pobijena onaj bračni par i ona mala curca što im je došla na večeru, u Americi isto što je bilo prošle godine, znate, to nema uopće takvih analiza. I to je zaista jedna osjetljiva stvar. Ja želim u stvari da večeras dopunim sa 32. i 33. ajetom sure Teube, također se to spominje u suri, činim se Saf, u kome uzvišeni Allah dželešanuhu obećava muslimanima ovo stanje danas. Kaže uzvišeni Allah, stajdu billah, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Njihov plan neprijatelja islama jeste da utrnu svjetlo islama. Ovaj nur, kako se zove vaš džemat ovdje, znači svjetlost. Svjetlo.